Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Infoplus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a gost Infoplusa je lider Radničke partije Maksim Vučinić. Ovo su vijesti dana za 9. jun. I jutros dojave o postavljenim bombama u školama, skupštini, sudovima i opštinama. Izborna tišina u oči parlamentarnih izbora, koji će biti održani u nedelju, počinje u ponoć. Na završnoj konvenciji Koalicije za budućnost Crne Gore u Podgorici istaknuto da se 11. juna odlučuje da li će nečiji glas završiti u ambasadama ili kod onih koji nikada nisu izdali građane. U subotu malo do umjereno oblačno sa sunčanim intervalima. I jutros dojave o postavljenim bombama u školama, skupštini, sudovima i opštinama. Na meti su i vrtići. Nastava nije održana, a zgrade su odmah evakuisane. Iz policije saopštavaju da preduzimaju sve aktivnosti i svoje nadležnosti u odnosu na dojave o postavljenim eksplozivnim napravama. Više institucija u Crnoj Gori evakuisano je jutro zbog prijetećih poruka koje su stigle putem elektronske pošte na e-mail adrese Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave policije, Agencije za nacionalnu bezbjednost, Ministarstva odbrane i nekih medija. Stigla je prijetnja da su u Podgorici, Baru, Budvi i Kotoru postavljeni kanisteri navodno otrovnog nervnog gasa sa detonatorskim uređajima. U prijetnji čiju ozbiljnost policija ispituje, naznačene su i tačne lokacije, viši, osnovni i prekršajni sud u Podgorici, osnovni sud u Baru, prekršajni sud u Budvi i Kotoru, kao i uprava prihoda i carina u Podgorici. Iz uprave policije su kazali da su evakuisane predškolske i školske ustanove, zgrada sudova, tužilaštva, nekoliko ministarstava, Agencija za nacionalnu bezbjednost. Sumnja se da su dojave stigle na 125 e-mail adresa vrtića, škola i institucija. Danas će nastava u školama biti online, dok vrtići neće raditi. U Podgorici je evakuisana zgrada u kojoj se nalaze tužilaštvo i ministarstvo pravde. Zgrada Podgoričkog višeg suda evakuisana je zbog prijetnji koje su upućene MUP-u. Ročišta u tom sudu su odgođena dok se ne završi policijski pregled. Policija preduzima sve aktivnosti i svoje nadležnosti u odnosu na dojave o postavljenim eksplozivnim napravama u više institucija u Crnoj Gori. Sa ishodom će javnost biti blagovremeno obaviještena, napisali su iz uprave policije na Twitteru. Gost Infoplusa je Maksim Vučinić, predsjednik Radničke partije. Gospodine Vučiniću, dobroveče i dobrodošli u Infoplus. Dobroveče, hvala na pozivu i pozdrav za naše gledalce. Vaša partija kao jedna od članica Koalicije za budućnost Crne Gore se zalaže za prava radnika, tačnije statusa radnika i svih kategorija društva. Recite mi, koji je korak ćete preduzeti u budućnosti kako bi se ostvarilo sve što ste zamislili? Da, dobro ste rekli, Radnička partija se zalaže prije svega za socijalnu pravdu u društvu, društvo vladavine prava i društvo socijalne pravde. Mi smo već pokazali u protekle 3 godine kako se borimo za socijalnu jednakost i prava radnika u Crnoj Gori kroz rad u zakonodavnoj vlasti. Također želimo u budućnosti da unaprijedimo taj rad kroz izvršnu vlast. Očekujem da ćemo nakon 11. juna dobiti značajnu podršku građana kao Koalicija za budućnost Crne Gore i da ćemo biti okosnica formiranja vlasti, okosnica uopšte vlasti u Crnoj Gori. Imamo dobre tekovine, što bi se reklo. Dugi niz godina Radnička partija se iskreno zalaže za prava svih socijalnih kategorija u Crnoj Gori. Izdvojio bih pažljivo dok smo radili za žrtve tranzicije u Crnoj Gori, za žrtve privatizacija u Crnoj Gori, za očuvanje životnog standarda građana, za očuvanje životnog standarda penzionera i u narednom periodu u ovoj jednoj teškoj geopolitičkoj i geoekonomskoj situaciji očekuju nas veliki izazovi. Radit ćemo na prije svega očuvanju potencijala rasta privrede u Crnoj Gori, što garantuje
sigurnost za sve socijalne kategorije u Crnoj Gori. Rad na zakonodavnom okviru je također bitan, imamo značajne rezultate u tome. Izdvojio bih ovaj rad koji sad ćemo imati efekat kada penzioneri budu primili majsku penziju koja će biti uvećana sa osnovnim uvećanjem od 5,5% i sa ovim dodatnim uvećanjem 2,4%, nekih 8%. Na taj način mi štitimo penzioneri u Crnoj Gori od inflacije, a također rast bruto prosječne zarade znači i rast na neki način standarda za penzionere. Nakon izbora želimo da usklađivanje penzija bude u maksimalnoj mogućoj mjeri sa rastom plata, tako da ćemo predložiti zakon kojim će se penzije, odnosno rast penzija, usklađivati sa rastom neto prosječne zarade i to će negdje iznositi oko 20%. Također želimo da unapredimo rad svih inspekcija u Crnoj Gori, prvashodno inspekcija rada. Postoji značajan prostor što se tiče učešća sive ekonomije. Dakle, siva ekonomija i dalje postoji u značajnoj mjeri i upravo sva istraživanja govore da postoji značajna rezerva u tom pogledu da se onemogući djelovanje sive ekonomije i da u tom fiskalnom prostoru ostvarimo značajna sredstva kojim ćemo poboljšati status svih radnika u Crnoj Gori. Recite nam, kakve rezultate izbora očekujete? Rezultati izbora, pa uvijek računamo na dobar rezultat izbora, na onaj rezultat koji smo imali na prošlim izborima, da kažem da koaliciju za budućnost Crne Gore na prošlim izborima glasalo je 130.000 građana Crne Gore. Koalicija za budućnost Crne Gore je danas jednako odlučna i dosljedna onim principima za koje smo se oduvijek zalagali, za konačno demontiranje Demokratske partije socijalista i njenih satelita i njenih kriminalnih struktura koje su zarobile institucije sistema, da konačno zavlada pravda u Crnoj Gori, da svi oni koji su odgovorni za loše stanje u državi budu privedeni poznanju prava, da imamo stvarno, dobijemo konačno državu vladavine prava, da se pravosudni sistem dovede na najveći mogući nivo, da imamo opšti reizbor sudija i tužilaca i da svi oni koji su učestvovali u kriminalnim radnjama, da iza njih dođe pravda. Evo za kraj, recite nam, zašto glasati koaliciju za budućnost Crne Gore? Koalicija za budućnost Crne Gore je koalicija koja je pokazala svoje riječi, posvjedočila djelima. Koalicija za budućnost Crne Gore ima i mladost i iskustvo i koalicija za budućnost Crne Gore jedina je, ima kadrove koji su sposobni da preuzmu vlast, da vode ovu državu na pravi način. Gospodine Vučiniću, hvala vam što ste bili gost InfoPlus. Hvala vam na pozivu. Izborna tišina uoči parlamentarnih izbora, koji će biti održani u nedjelju, počinje u ponoć. Na parlamentarnim izborima učestvovaće 15 lista, a biračko pravo ima 542.468 građana. Izbori 11. juna bit će 12. izbori od uvođenja višestranačkog sistema u Crnoj Gori, odnosno 6. nakon sticanja nezavisnosti. Izbori za poslanike u Skupštinu Socijalističke Republike Crne Gore 1990. godine bili su prvi višestranački izbori nakon skoro pola vijeka komunističke vlasti. Na izborima je pobijedio Savez komunista Crne Gore, koji će godinu kasnije promijeniti ime u Demokratsku partiju socijalista. Sljedeći izbori održani su već 1992. godine i na njima je apsolutnu vlast osvojila Demokratska partija socijalista. Na tim izborima parlamentarni status obezbijedili su i Narodna stranka, Liberalni savez Crne Gore, Srpska radikalna stranka i Socijaldemokratska partija reformista.
Izbori 1996. godine održani su po kombinovanom sistemu, koji je podrazumijevao podjelu Crne Gore na izborne jedinice sa znatno različitim brojem birača i poslaničkih mjesta. Zahvaljujući izbornom sistemu pobijedila je Demokratska partija socijalista, koja je osvojila apsolutnu većinu mandata. Na tim izborima učestvovali koalicija Narodna sloga, koju su činili Narodna stranka i Liberalni savez. Nakon raskola Jedinstvenoj demokratskoj partiji socijalista održani su vanredni izbori 31. maja 1998. godine. Na tim izborima pobijedila je koalicija Da živimo bolje, koju je predvodila Demokratska partija socijalista, dok je novoformirana Socijalistička narodna partija postala najjača opoziciona stranka. Naredni izbori održani su 22. aprila 2001. godine. Nakon ovih izbora koalicija okupljena oko Mila Đukanovića nije uspjela da osvoji dovoljan broj mandata da bi formirala vladu. Politička kriza i nemogućnost postizanja dogovora dovela je do ponavljanja izbora naredne godine. Na tim izborima, održanim 20. oktobra 2002. godine, apsolutnu vlast osvojila je koalicija predvođena DPS-om. Nakon referenduma 2006. godine, izbori za poslanike u Skupštini Crne Gore održani su 10. septembra, a koalicija za evropsku budućnost predvođena DPS-om osvojila je apsolutnu vlast. Do narednih izbora čekalo se 3 godine. Vanredne parlamentarne izbore raspisao je tadašnji predsjednik Crne Gore Filip Vujanović, a održani su 27. januara 2009. godine. Na tim izborima savez predvođen DPS-om osvojio 48 od 81 poslaničkog mjesta i time apsolutnu vlast. Naredni izbori održani su 14. oktobra 2012. godine. Na tim izborima koalicija predvođena DPS-om pala je na 39 mandata, ali je sa Bošnjačkom strankom imala većinu u parlamentu. Na tim izborima prvi put je učestvovao Demokratski front, koji je tada predvodio Miodrag Lekić. Izbori 16. oktobra 2016. godine održani su u sjenci takozvane afere Državni udar. Nakon izbora, DPS sa socijaldemokratama, bošnjacima i albanskim nacionalnim partijama formirao je skupštinsku većinu. Izbori 30. avgusta 2020. godine ocjenjeni su kao istorijski, jer je DPS po prvi put prešao u opoziciju. Većinu u parlamentu dali su koalicija Za budućnost Crne Gore, Demokrate i Građanski pokret Tura. Međutim, ova većina je bila nestabilna, pa slušao projekat manjinske vlade koju je podržao DPS, ali ni on nije dugo trajao, zbog čega su raspisani vanredni parlamentarni izbori za 11. jun, na kojima će učestvovati čak 15 izbornih lista. Na završnoj konvenciji Koalicije za budućnost Crne Gore u Podgorici istaknuto je da su izbori 11. juna presudni i odlučuju da li će nečiji glas završiti u ambasadama ili kod onih koji nikada nisu izdali građane. Naglašavaju da nude realna ekonomska rješenja. Slobodna Crna Goro ili u Ziksu. Vrijeme je za novu raspodjelu nacionalne dobiti, vi znate da vam samo mi to možemo garantovati. Crna Goro, pa za ovo treba da se glasa. Ovi ljudi će da završe autoput, hidroelektranu i Komarnicu i Kruševo, da remontuju prugu Beograd-Bar, da završe sve ono što je započeto oko Luke Bar, da stvore realnu ekonomiju. To znači da će plate u Crnoj Gori i penzije da budu veće. Crna Gora će imati najveći rast bruto društvenog proizvoda u Evropi. U Crnoj Gori neće biti nijedan čovjek kome neće biti ponuđen posao. Želimo da sarađujemo sa svim zemljama svijeta, ali na ravnopravnim osnovama. Sa dobrim idejama i bez saginjanja kičme i bez slušanja ambasada, poštujući vas i poštujući Crnu Goru, možemo da idemo naprijed. Ne zaboravite, 11. juna Crnu Goru treba da vratimo na kolosijek one državnosti, istorijske duhovnosti kojom smo se odlikovali kroz vjekove. Ukoliko to ne učinimo, Crna Gora će postati ambasadoristan i zaboravit ćemo da smo i Srbi, i Crnogorci, i Bošnjaci, i Muslimani, i Albanci. Imamo obavezu da to zaustavimo. 11. juna, svi broj 14. Koalicija Zajedno će nakon izbora 11. juna biti glavni stup stabilne evropske i građanske vlade, poručio je nosilac te liste Danijel Živković. Ovo je šansa da kažemo dosta ponižavanju države, da kažemo dosta nezrelim ljudima koji politiku doživljavaju kao sredstvo manipulacije za ostvarivanje dječačkih snova, da kažemo dosta licemjerstvu onima koji ne znaju ni ko su ni šta su i koji su uzdržani po svakom pitanju, da kažemo dosta onima koji drugog posla nemaju nego da zavađaju i pozivaju ratne drugove.
Glasajte slobodno. Cilj je da zajednički Crnu Goru odvedemo u Evropsku uniju, poručio je premijer Dritan Abazović i istakao da u nedjelju Crna Gora polaže još jedan demokratski ispit. U prethodnih godinu dana donijeli smo mnogo teških, ali važnih odluka za budućnost naše zemlje. Vodili smo se isključivo nacionalnim interesima Crne Gore. Srećan sam što su teme koje nas svađaju postale prošlost, a što je fokus svih političkih subjekata na ekonomskom prosperitetu Crne Gore. Svi zajedno treba da težimo jednom cilju, da naša država što prije postane nova članica Evropske unije. Ostale vijesti iz izborne kampanje pogledajte u narednom prilogu. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović obavijestio je Skupštinu Crne Gore da ne može da potpiše ranije usvojene zakone, jer njegov prethodnik Milo Đukanović nije proglasio te akte u roku predviđenim Ustavom. Kako se navodi u saopštenju Milatovićevog kabineta, odredbom člana 94 Ustava Crne Gore utvrđena je obaveza proglašavanja zakona od strane predsjednika države i definisani su rokovi za izvršavanje te obaveze. Funkcioner pokreta Evropa Sad Andrije Milović podnio je specijalnom državnom tužilaštvu krivičnu prijavu protiv premijera Dritana Abazovića i ministra unutrašnjih poslova Filipa Adžića. Prijava je podnesena zbog, kako je naveo Milović na Twitteru, osnovane sumnje da su zloupotrijebili službeni položaj i stvorili organizovanu kriminalnu grupu koja je imala za cilj da utiče na izborni proces i kompromituje Milojka Spajića i pokret Evropa Sad. Očekujem ažurnu reakciju specijalnog državnog tužilaštva kome ću dostaviti konkretna imena i dokaze koji upućuju na to da su ova lica učestvovala u, između ostalog, kontaminiranju dokaza kojima nisu smjeli pristupiti, a o čijem navodnom sadržaju su na preskonferenciji upoznali javnost i time i sami potvrdili navode iz ove prijave, navodi Milović na Twitteru. Pokret za promjene partija, kako kažu, ima kontinuitet ostvarenih reformskih ciljeva koji se tiču poboljšanja socioekonomskog položaja građana, medicinskih i prosvjetnih radnika, ostvarenja ženskih prava. Iz Pokreta za promjene su kazali da je ta partija prepoznata po nultoj stopi tolerancije prema korupciji i organizovanom kriminalu i kao partija koja nudi konkretna rješenja za razvoj i prosperitet Crne Gore. Znam da borba protiv korupcije počinje od toga da sam nisi korumpiran i zato je sve što sam radio posljednjih 8 godina bilo pošteno i transparentno, kazao je lider Demokratske Crne Gore i nosilac liste Aleksa i Dritan, hrabro se broji, Aleksa Bečić. Bečić je poručio građanima da časno stoji pred njima. Kada smo se žestoko suprotstavili mafiji, rekli su mi nećete uspjeti. Kada smo se sukobili sa korupcijom, rekli su mi nećete uspjeti. Kada smo ušli u klinč sa kriminalom, rekli su mi nećete uspjeti. Srećom, nisam ih slušao, zaključio je Bečić. Socijalna politika u Crnoj Gori je odavno postala instrument kupovine političke popularnosti, a pritom se zanemaruje njena osnovna svrha da građankama i građanima ponudi socijalno prihvatljiv nivo zaštite od raznih štetnih uticaja, ocijenila je poslanička kandidatkinja liste Da, mi možemo za građansku Crnu Goru, Željka Radak Kukavičić. Ona je naglasila da će se lista, čija je kandidatkinja, zalagati za ciljano usmjerenu socijalnu politiku, koja će prema njenim riječima biti fokusirana ka grupama kojima je socijalna podrška zaista potrebna. Projekat Budva Boka 2028. ušao je u završni krug takmičenja za Evropsku prestonicu kulture za 2028. godinu, što potvrđuje potencijal kulturnog razvoja prestonice crnogorskog turizma. Ukoliko pobjedi, Budva će biti domaćin cjelogodišnjeg programa kulturnih događaja i aktivnosti, koji će prikazati svoju umjetničku, muzičku, pozorišnu i književnu tradiciju, kao i svoje savremene kulturne izraze, istakao je predsjednik Skupštine opštine Budva Nikola Jovanović. Želimo da Budvu zajedno kroz taj regionalni projekat Boke predstavimo kao mjesto ne samo središte turizma, nego središte i kulture, središte razvoja i pozicioniramo je na karti evropskoj kao grada koji ima šta da ponudi ne samo u regionalnim okvirima, već i evropskim, a zašto ne reći u svjetski. Projekat Evropske prijestonice kulture prema riječima predsjednika Savjeta za kulturu opštine Budva Predraga Zenovića daje mogućnost svima koji se bave Budvom kao turističkom destinacijom da zajedničkim snagama povežu kulturu i turizam. Pazite, samo svega 60 gradova je do sada odnijelo ovu titulu. Dakle, ako ste
grad kulture, onda je vaša šansa na različitim projektima mnogo veća da dobijete fondove koji su vam važni. I mislim da ako realizujemo sve ono o čemu smo govorili i u infrastrukturnom smislu i u programskom smislu, da će zaista Budva 2028. 2029. i nadalje izgledati potpuno drugačije. Biće to isti grad, ali grad koji će u svoje temelje staviti kulturu, grad koji će imati aktivan kulturni život tokom cijele godine, grad koji će proći neophodnu transformaciju od grada koji živi svega nekoliko mjeseci ljeti do grada koji živi cijele godine. Ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović vjeruje da Budva ima velike šanse da pobjedi u septembru, kao i da ima veliku podršku od strane vlade Crne Gore. I spremni smo da uradimo sve što je potrebno da Budva dobije tu titulu. To bi bilo jako, jako značajno za cijelu Crnu, za Budu naravno, za Boku, ali i za cijelu Crnu Goru. Tako da svi se nadamo i držimo palčeve da će Budva u septembru da pobjedi. Poenta je da se Budva i Budvanska rivijera predstave na jedan malo drugačiji način, ne samo kao mjesto za letovanje, već i kao predivno mjesto za posjetu tokom cijele godine. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Uhapšeni specijalni tužilac Saša Čađenović ostaće u pritvoru zbog opasnosti od bjegstva. To je odlučio Viši sud koji je prihvatio predlog specijalnog državnog tužilaštva uz optužnicu podnijetu protiv Čađenovića. Specijalno tužilaštvo predalo je ranije sudu optužnicu protiv Čađenovića zbog sumnje da je službeno djelovanje podredio interesima kavačkog kriminalnog klana. Službenici specijalnog policijskog odjeljenja su, sprovodeći višemjesečne intenzivne aktivnosti u saradnji sa specijalnim državnim tužilaštvom, podnijeli krivičnu prijavu protiv 7 lica zbog ubistva Damira Hodžića i Adisa Spahića, saopšteno je iz uprave policije. Zbog krivičnog dijela stvaranje kriminalne organizacije u vezi sa krivičnim dijelom teško ubistvo putem pomaganja, kao i krivičnog dijela nedozvoljeni prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi, odgovaraće DP, NP, MR, VV, Pđ, RG i MČ, navodi se u saopštenju. Također, slobode je lišen RG, 4 lica se nalaze u upravi za izvršenje krivičnih sankcija zbog drugih krivičnih dijela, a 2 lica su u bjekstvu. 3 automobila rano jutro su zahvaćena požarom u podgoričkom naselju Zabjelo, saopšteno je iz službe zaštite i spašavanja. Na lice mjesta upućene su 2 posade sa 6 vatrogasaca. Izlaskom na lice mjesta ustanovljeno je da su vatrom zahvaćena 3 automobila. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom Crne Gore uzelo je u zakup trajekt Grbalj od pomorskog saobraćaja. Dužina zakupa 7 dana. U toku sljedeće sedmice stiže i trajekt kupljen u Grčkoj, kapaciteta oko 90 vozila, navode iz javnog preduzeća Morsko dobro. Kako ističu, na ovaj način javno preduzeće spremno dočekuje glavnu turističku sezonu. Morsko dobro do sada je u floti imalo 3 trajekta, Vasilije, 30. avgust i Ruka pravde. Do sada je prihod javnog preduzeća za upravljanje morskim dobrom Crne Gore od ovog posla iznosio 631.201,81 eura, zaključuju u saopštenju. Glavni odbor sindikata izabranih doktora Crne Gore pozvao je kolege i građane da im se pridruže na protestu u subotu ispred zgrade vlade. Protest u podne se organizuje pod sloganom Minut do 12 za primarnu zdravstvenu zaštitu. Molimo vas da kao i do sada budete svjedoci u borbi za istinom sa lica terena i pomognete da svi zajedno prekinemo uništavanje primarne zdravstvene zaštite i javno zdravstvenog sistema, navodi se u saopštenju glavnog odbora sindikata izabranih doktora Crne Gore. Ovaj sindikat je prošle sedmice organizovao protest ispred Ministarstva zdravlja nakon što taj resor i vlada nije su odgovorili na zahtjeve izabranih doktora.
Udruženje roditelji je saopštilo da su toliko ogorčeni posljednjim rezultatima eksterne mature iz maternjeg jezika koji pokazuju da su svi maturanti položili, a pojedini i sa peticama, iako su prethodno dobili nule zbog prepisivanja, jer je time poslata poruka da nijesmo svi isti i da se poštenje ne isplati. Toliko smo ogorčeni da bismo najradije pozvali sve roditelje učenika koji su nezadovoljni njihovim ocjenama na eksternim i maturskim provjerama znanja, da iskoriste svoje pravo koje im je ovih dana dato da zvanično dostave ministru prosvjete zahtjev da novi ocjenjivači opet vrednuju njihove testove i povećaju im ocjene jer su sigurno zaslužili, navode iz tog udruženja. Nema više šta da se kaže nakon svega, nema ni potrebe više ništa da se priča, mora da se nešto konkretno uradi. Poraženi smo kao društvo, a čini se da smo konačno toga postali svjesni, naveli su iz udruženja. U narednom prilogu pogledajte najvažnije vijesti sa međunarodne scene. Rat u Ukrajini danas je ušao u 471. dan. Nakon poplava izazvanih rušenjem brana u Novoj Kakovki kod Hersona, evakuisano je više od 2000 ljudi. Žestoke borbe vode se u Donjecku, a sudeći po fotografijama objavljenim na društvenim mrežama, navodno je uništen i prvi Leopard, što je podstaklo spekulacije da je najavljivana ukrajinska kontraofanziva počela. U ukrajinskom granatiranju Belgorodske oblasti u Rusiji povrijeđene su 3 osobe. Jedna je odbila hospitalizaciju, dok su 2 osobe u bolnici. Ukrajinska vojska saopštava da je tokom noći oborila 10 ruskih dronova i 4 krstareće rakete. Švedska će dozvoliti da NATO raspoređuje trupe na njenoj teritoriji čak i prije nego što se formalno pridruži alijansi, izjavili su premijer Ulf Kristersson i ministar odbrane Pål Jonson. Švedska je prošle godine podnijela zahtjev za ulazak u NATO zbog ruskog napada na Ukrajinu, ali su Turska i Mađarska odložile njen prijem. Vlada je odlučila da švedske oružane snage mogu da sprovode pripreme sa NATO-om i zemljama članicama kako bi omogućile buduće zajedničke operacije. Papa Franja je proveo još jednu mirnu noć u bolnici 2 dana nakon operacije za koju su ljekari rekli da je prošla kako je planirano, saopšteno je danas iz Vatikana. Franja je proveo 3 sata na operacionom stolu u srijedu, a ljekari su nakon zahvata rekli da je proteklo kako treba i da papa ne bi trebalo da ima probleme tokom putovanja i ostalih aktivnosti tokom oporavka. Bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump objavio je da je protiv njega podignuta optužnica za pogrešno rukovanje dokumentima koje je zadržano nakon što je napustio Bijelu kuću u januaru 2021. godine. Sekretarijat za pravosuđe nije odmah zvanično potvrdio optužnicu, ali dvije osobe koje su upoznate sa situacijom, a nisu imale odobrenje da o tome javno govore, potvrdile su da optužnica sadrži 7 tačaka. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a vašoj pažnji od 20 sati preporučujemo emisiju Predizborni razgovori. Gost je jedan od lidera koalicije za budućnost Crne Gore, Andrija Mandić. Pratite nas i na portalu adria.tv. Želim vam ugodnu noć.